Starija žena koja je umrla posle vakcinisanja preminula je usled infarkta. Starija žena koja je ovih dana umrla u Sloveniji nakon vakcinisanja protiv COVID-19 preminula je zbog ponovljenog srčanog infarkta i smrt nije imala neposredne veze sa samim vakcinisanjem, izjavio je utorak portparol vlade za COVID-19 i Jelko Kacin. Kacin je na vladinoj konferenciji za novinare kazao da se radi o ženskoj osobi u poznim godinama koje je Pfizer BioNTech-ovo cepivo primila u jednom od domova za starije i nemoćne, podsjetivši da se vakcinisanje za starije kao i za celu populaciju zasniva na dobrovoljnoj osnovi i uz pristanak svake osobe. Preliminarni zaključak stručnjaka je da se radilo o ponovljenom infarktu jer je jedan pre toga već imala i da njena smrt s vakcinisanjem nije povezana, rekao je on. Dodao je da će zaključak u tom slučaju dati nezavisna komisija koja je formirana u okviru Ministarstva zdravstva i da će se verovatno odrediti obdukcija tela.